kontinuiranim i predanim radom Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona uspješno je realizovana još jedna akcija u kojoj je oduzeta značajna količina narkotičkih sredstava, nedozvoljenog oružja i municije. Prilikom pretresa po naredbi Općinskog suda Tuzla, policijski službenici Uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona Odsjek za borbu protiv zloupotrebe opojnih droga zbog postojanja osnovane sumnje da je počinjeno krivično djelo neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, privedene su tri osobe. U jednom od tih slučajeva je, znači, od lica inicijala MA oduzeto oko 700 grama opojne droge amfetamin speed, od lica inicijala DE je oduzeto 47 paketića opojne droge kanabis sativa, od lica inicijala VR oduzeta veća količina narkotičkih sredstava. Ukupna vrijednost oduzetih narkotičkih sredstava na tržištu bi iznosila oko 220.000 konvertibilnih maraka. Pored narkotičkih sredstava, u pretresima je pronađena i digitalna vaga za precizno mjerenje, aparat za vakumiranje, automatska puška sa dva okvira, gasni pištolj, taktički vojni nož, jedan bajonet, sajla, jedan mobilni telefon i tri prenosna računara. Dobre aktivnosti i ohrabrujuće aktivnosti kada je u pitanju grad Tuzla. Često smo na meti javnosti da ova uprava policije slabo radi, međutim rezultati koje smo postigli u zadnje vrijeme, pa evo da kažemo proteklu godinu, daje nam za pravo da kažemo da je to plod jednog kontinuiranog rada svih djelatnika ove uprave policije. U periodu januar-oktobar 2021. godine službenici policijske uprave Tuzla su dali značajan doprinos na borbi protiv sprečavanja zloupotrebe narkotičkih sredstava na području policijske uprave Tuzla, tako da je u navedenom vremenskom periodu podnešeno ukupno 78 izvještaja o počinjenom krivičnom dijelu. Kako navode iz uprave policije Tuzla, intenzivirane su aktivnosti na polju sprečavanja zloupotrebe narkotičkih sredstava na području Tuzle, te je u posljednjih 7 dana zabilježeno oduzimanje veće količine narkotičkih sredstava u 3 zasebna slučaja.